A iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida ranije su kazali da rezolucija otvara pozitivne procese, stvara se mogućnost da se u obrazovnim sistemima širom svijeta izučava genocid. Daje se prilika mladim generacijama da putem UN fondova istražuju zločin genocida u Srebrenici i na taj način pamte i pomognu budućim generacijama kako se takav zločin više ne bi ponovio. O reakcijama nakon usvajanja i najvažnijim tačkama rezolucije u nastavku emisije razgovaramo s Muratom Tahirovićem, predsjednikom Udruženja žrtava i svjedoka genocida. Dobar dan i hvala vam što govorite za HET televiziju. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Gospodine Tahirović, evo šta kažete, jeste li zadovoljni, je li ovo određeni vid satisfakcije za žrtve da će 11. juli biti Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici? Pa s obzirom na reakcije onih koji su bili dio zločina koji je počinjen na prostoru Bosne i Hercegovine, poput predsjednika Srbije, jesmo, zadovoljni smo. I ja se nadam da će svi oni koji su glasali za rezoluciju i oni koji su bili suzdržani i kako su najavili da će u svojim programima obrazovnima svakako dati mogućnost mladima da izučavaju genocid u Srebrenici, ali nadam se u nekom budućem vremenu da će to se desiti i sa Srbijom. Naime, činjenica je jedna da smo sa ovom rezolucijom zatvorili jedan ciklus. Holandija je priznala svoju odgovornost za genocid u Srebrenici, UN je prihvatio svoju odgovornost, Crna Gora je kroz amandmane i glasanjem za rezoluciju prihvatila svoju, tako da smo na neki način izolovali Republiku Srbiju i entitet RS i da ćemo u nekom narednom periodu morati se pozabaviti sa njima i da oni konačno prihvate činjenice o genocidu u Srebrenici i da na osnovu činjenica, utvrđenih sudskih činjenica, krenemo ka boljoj budućnosti. Snažno se lobiralo da ne dođe do usvajanja rezolucije na Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda. Nekako najviše znamo da je to predvodio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Evo kako ocjenjujete, odnosno kako ste doživjeli njegovu jučerašnju, da tako kažem, predstavu, njegovo izlaganje na Generalnoj skupštini? A dobro, on imao svoj performans, kao što reče naš predsjedavajući predsjedništva, kao da je došao na neku fudbalsku utakmicu, a ne u Generalnu skupštinu UN-a. On je izvodio performanse, ali treba biti svjestan toga da najveće lobiranje je radila Rusija putem svoje diplomacije, putem svoje snage, putem svoje moći koje ima na svjetskoj sceni, a Srbija je tu samo, odnosno predsjednik Srbije, samo galamio ovdje u regiji, pokušavajući sebe postaviti u određeni položaj. U suštini najveći zagovarač onog stava oko Srbije je bila Rusija i oni su odradili taj posao da imamo nekoliko zemalja koje su bile protiv. Da. Jučer nakon usvajanja rezolucije mogli smo vidjeti u Beogradu određena okupljanja, kolone vozila sa zastavama kroz grad. U Podgorici manja grupa ljudi se okupila. Evo, kako komentarišete to? Pa dobro, to su recidivi onoga što predstavlja Vučić. Toga će biti, a ono što je nama predstoji u narednom periodu jeste da pokušamo izolovati, odnosno odstraniti taj karcinom koji je u našem društvu, u našem sistemu, koji koristi naš novac kako bi vrijeđao žrtve, kako bi negirao presude. To moramo odstraniti iz našeg sistema, a ja se nadam da ćemo to u narednom periodu do 2026. i završiti. Jeste li iznenađeni stavovima pojedinih zemalja koje nisu glasale, koje su bile suzdržane i koje su bile protiv? Pa, kada se malo slegne stanje, i nisam, gledajte, svaka zemlja ima svoj interes. Ono što je ključno u cijelom tom sistemu kojeg smo vidjeli jeste lobiranje koje je uradila naša diplomacija i naš predsjedavajući predsjedništva. Napravili su veliki posao, jer pazite, sve zemlje koje su imale izlaganje kada je prije same rezolucije i poslije rezolucije, koje su bile suzdržane, su jasno i glasno rekle da je u Srebrenici počinjen genocid i da će primijeniti odluku, odnosno rezoluciju, koju usvoji Generalna skupština UN-a. Znači, u suštini, oni nisu bili protiv rezolucije, već su imali određene svoje interese, odnosno bavili se određenim procedurama i tako dalje, ali suštinski samo 19 zemalja je bilo protiv rezolucije i to su zemlje kojima mi ni u kom slučaju i ne pripadamo. Mi ne pripadamo tom sistemu Kine, tom sistemu Sjeverne Koreje ili Rusije. Mi smo jednostavno dio Evropske unije, dio civiliziranog svijeta kojem težimo i kojem pripadamo. Da.
Upravo ste bili na sastanku kod predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kako je sve proteklo i koje su bile ključne teme? Da, mi smo bili na preskonferenciji koju je zakazao predsjedavajući gospodin Bećirević po povratku iz Njujorka. On je iznio određene činjenice sa kojima su oni imali susreta u ovome periodu više od nekoliko mjeseci borbe za rezoluciju. Zahvalio se svima nama koji smo bili dio tog sistema koji je zajednički radio na tome. Iznio određene činjenice, određene statističke podatke, ali isto tako sam dužan da se zahvalim gospodinu Bećireviću, njegovom timu, Zlatki Lagumđi i našem ambasadoru u Njujorku i naravno svim zemljama koje su bezrezervno podržale Bosnu i Hercegovinu, odnosno usvajanje rezolucije. Da, evo kako gledate na obraćanje ambasadora Ujedinjenih Arapskih Emirata u UN-u? Prvo je dakle govorio o genocidu, o najmlađoj žrtvi genocida, opisao monstruozna ubistva da bi na kraju svog obraćanja kazao da će na glasanju biti suzdržani. Jako lijepo izlaganje. I ono što je po meni ključno, to je zadnja rečenica da će Ujedinjeni Arapski Emirati primijeniti rezoluciju u svojoj zemlji. To je nama ključna stvar, to što su bili suzdržani, što su graditelji Beograda na vodi, što imaju svoje interese, mi potpunosti razumijemo i mi nećemo i nemamo ništa protiv zemalja koji su na takav način odlučile. I ono što su majke rekle, to je da svih onih 19 zemalja koji su bile protiv, njihove delegacije, njihovi ambasadori neće moći doći u Potočare, a svi ostali su naravno dobro došli i ja se nadam da će tako i ostati. Da. Sve zemlje regije bile su, dakle, uz Bosnu i Hercegovinu, glasali su za rezoluciju osim Srbije. Dakle, sve zemlje regiona na jednoj strani, Srbija na drugoj. To je uspjeh rezolucije, najveći uspjeh. Da smo uspjeli Crnu Goru dobiti, da smo odvojili Crnu Goru od Srbije, da je Srbija ostala sama, usamljena u svom bolu, u svom jadu, u kojem će živjeti još neki period. Ja se nadam uskoro da će doći neki normalni ljudi koji će prihvatiti činjenice da krenemo svi zajedno naprijed, jer taj tamni vilajet koji jeste u Srbiji smeta svima nama pravi probleme, pa i Srbima u Srbiji, ali i Srbima širom regije. Što reče predsjednik Bećirović, ne postoji predsjednik Srba, Bošnjaka ili Hrvata ili bilo koji, postoji predsjednik države, a predsjednik Srbije je Vučić, a nije predsjednik svih Srba. I to on mora da shvati i da prihvati činjenicu da je Bosna i Hercegovina nezavisna država i da je prihvati kao takvu. Da. Mnogi ambasadori su tokom obraćanja, naročito zemlje koje su bile suzdržane ili su glasale protiv, govorili o tome kako je rezolucija politizirana. Kako to komentarišete? Pa dobro, ima raznih uvjeta i razloga. Kada bih iznosio sve činjenice s kojima smo se mi susretali u početcima ovog projekta, moram sada iskoristiti priliku da kažem da je ovaj projekat započet 2013. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i pokret Majke Enklava Srebrenice i ŽP su ga započeli sa pod nazivom Stop negiranju genocida i holokausta, u okviru kojeg smo održali 5 međunarodnih konferencija, doveli eminentne stručnjake, razgovarali sa svim ambasadama maltene svijeta, sa značajnim predsjednicima, sa generalnim sekretarom UN-a i tako dalje, ubjeđujući ih. I kad bi vam pričao da smo na početku imali sudar sa ambasadorima u Bosni i Hercegovini, članovima Evropske unije, značajnim zemljama poput Njemačke, poput Francuske i tako dalje, koje su nam otvoreno govorile da kada neko negira genocid, da je to sloboda govora, da smo danas došli do toga da je samo jedna evropska zemlja bila protiv, onda možemo govoriti o uspjehu naše diplomacije i nas samih kao udruženja, jer je to bio dug put, težak put ubjeđivanja, dokazivanja da sloboda govora nije kada vrijeđate nekog drugog, već sloboda govora ono što izgovorite da iza tih riječi stojite. Tako da je to cijeli jedan projekat koji se okončao sa ovom usvajanjem rezolucije, otvaramo novi projekat i ja se nadam da ćemo i ovaj drugi uspješno završiti kao što smo i ovaj. Koje su za vas najvažnije tačke rezolucije? Šta biste posebno izdvojili? Ono što je najbitnije, to je u stvari rezultat negiranja od strane Vučića, jeste da cijeli svijet sada zna za Srebrenicu i one najmanje, najsitnije zemlje, da ćemo imati izučavanje
u obrazovnim sistema širom svijeta i to je ključna stvar i da će UN u svom okrilju, u svim svojim sjedištima obilježavati 11. juli kao što se obilježava holokaust, kao što se obilježava genocid u Ruandi. I to je i bio naš cilj na kraju krajeva da dođemo do toga i naravno da zaokružimo jednu cjelinu da politički dio, odnosno ono što su presudili sudovi, da se politički zatvori u okviru UN-a da se donese jedna takva rezolucija. Da, uporno se od samog predstavljanja rezolucije govori o tome kako će rezolucija izazvati podjele. Evo zašto ni nakon toliko vremena zvaničnici iz BH entiteta RS i zvaničnici iz Srbije nisu spremni na suočavanje, nisu spremni na prihvatanje istine? Podjele su samo onda kada vi negirate drugog. Znate, teške riječi izgovorene. Znate, kada vama kaže jedan predsjednik pa bilo čega i mjesne zajednice da neće sa vama da diše zrak, vi morate dobro razmisliti težinu tih riječi. Neće da diše zrak sa mnom. To su govorili oni koji su 95. pobili više od 8.000 ljudi, da ne žele disati zrak sa njima i na kraju su ih likvidirali. To su teške riječi jednog predsjednika i ja koristim priliku da pozovem tužilaštvo da procesuira takvu osobu, da ne dozvoli takve provokacije, da jednostavno prestanemo s time. Arlaukanje hođe nije arlaukanje, već normalan poziv na ezan i ne može se na takav način ponašati prema Bošnjacima. Gospodine Tahiroviću, evo za kraj recite nam kako ste jučer doživjeli ove događaje u Srebrenici, dizanje tenzija, sjednica vlade RS-a pojačano je bilo prisustvo policije. Pa bio je mirni razlaz, znam da su se razišli svi mirno, nikakvih problema nije bilo. Halabuka koja je bila je danas završila, idemo dalje. Gospodine Tahiroviću, evo Dodik nije prestao prijetiti odcjepljenjem mirnim razlozom. Sami ste to spomenuli. Šta očekivati evo sada nakon usvojene rezolucije? Vidjeli smo da su stigle reakcije od ambasade SAD-a, Velike Britanije. Ma, to njegovo odcjepljenje, formiranje nečega i tako dalje, nema veze sa stvarnošću. Na kraju krajeva treba konačno da organi ove države uzmu u svoje ruke stvari, da zaustave to ludilo, jer ne možete vrijeđati. Znate, previše je tu riječi koje vrijeđaju dostojanstvo čovjeka. Znate, kada vi kažete da se u Srebrenicu kopavaju prazni tabuti, to je toliko ružno, toliko neljudski, ja ne znam je li to kućni odgoj takav ili šta je u pitanju da se na takav način ponaša. I zaista organi moraju raditi svoj dio posla. Da, gospodin Tahiroviću, evo koliko je sad posla prema vama, šta namjeravate u narednom periodu sada nakon usvojene rezolucije, kako djelovati? Halo, izgubio sam vas. Čini se da imam određenih tehničkih poteškoća.